prijatelj emisije, kompanija Emtel. Dobro jutro vam želim. Na programu Gradske televizije pratite emisiju Lice Podgorice. Moje ime je Vanja Đikanović, a prijatelj naše emisije je kompanija Emtel, koja je za nove korisnike pripremila sasvim novu ponudu kada je riječ o kablovskoj televiziji, internetu i fiksnoj telefoniji, u kojoj korisnik osim 50% popusta na pretplatu prva tri mjeseca najboljeg interneta, serija, ali i fudbala, ima mogućnost da odabere najsavremenije mobilne uređaje, Premier Liga i najbolji svjetski sportovi, uz najbolju ponudu najnovijih domaćih serija poput Klan 3, Zlatni dečko, Ubrzanje i mnoge druge, očekuju korisnike Emtela u bilo kom od M-Box paketa. Za sve korisnike koji odaberu neki od Box 4 paketa kompanije Emtel je pripremila još i poklon mobilni telefon. Više informacije o cjelokupnoj ponudi Emtela možete pronaći na Facebook stranici Emtel imate prijatelje, ali i pozivom korisničkog servisa na broj 1600. Do 10 sati druženja govorit ćemo o brojnim zanimljivim i aktualnim temama. Već u narednim minutima bit će riječi o projektima Sociološkog centra Crne Gore koji se bavi rješavanjem problema mladih ljudi u našoj zemlji, ali ujedno i poboljšanje njihovog položaja. Nakon 9 sati sa pulmologom ćemo otkriti koje sve posljedice, ali i rizike nosi sa sobom konstantna konzumacija cigareta, a sve u oči obilježavanja nacionalnog dana bez duvanskog dima. Nešto kasnije biće riječi o afirmaciji jazz muzike u Crnoj Gori, pa ćemo iskoristiti priliku i da najavimo neke zanimljive muzičke festivale i projekte koji nas očekuju u našem gradu. Kao i svakog dana, i ekipa sa terena pripremila je brojne priče za vas. Ovog jutra je sa nama naša Anja Raonić. Anja, dobro jutro. Dobro jutro, Vanja. Pozdrav iz nedavno rekonstruisane Njegoševe ulice. Ova ulica u centru grada zatvorena je za saobraćaj, osim u terminu od 6 do 10, i to za dostavna vozila, imajući u vidu veliki broj ugostiteljskih objekata koji se ovdje nalaze. Međutim, i pored toga, prethodnih dana mogli smo da vidimo veliki broj automobila koji se ovdje parkiraju uprkos ovoj zabrani i apelujemo na vozače da poštuju ovo saobraćajno pravilo kako bi pješaci mogli neometano da koriste ovaj podgorički korzo. Jutro u glavnom gradu sunčano i vjetrovito, a tako će biti i prvog dana vikenda. Za danas smo pripremili priče iz kulture i sporta. Idemo do sportskog centra Morača gdje je počela manifestacija srednjoškolci i Podgorici, a nakon toga govorimo i o nagradi mlade publike Evropske filmske akademije. Sve to nakon 9 sati. Anja, čujemo se nakon 9 sati sa pričama koje si najavila i pripremila za naše gledaoce ovog jutra, a i ekipa Gradskog radija vrijedno radi od ranog jutra kako bi pripremila, sigurno sam, neki kvalitetan zvuk za naše slušaoce iz radijskog studija na 103 MHz je naša Milica Stanojević. Milice, dobro jutro i tebi, pa šta ćemo slušati na Gradskom radiju danas? Dobro jutro, Vanja, i tebi i dobro jutro svim gledaocima Lice Podgorice. Pa u toku je emisija Ritam jutra koji vodi moja koleginica Tamara Radonjić do 10 sati. Od 11 sati na programu će biti emisija Muzička kutija za koju je zadužena moja koleginica Milena Golović, a u 14 sati na programu će biti Centralne vijesti koje uređuje Ivana Ganjola. A mi smo za vaše gledaoce pripremili, kao i ovog jutra, i svakog servisne informacije. Pa podsjećamo da je do 17. novembra obustavljen saobraćaj u Prištinskoj ulici na potezu od ulice Mojkovačke do ulice Žrtava fašizma radi izgradnje sekundarne fekalne kanalizacione mreže. Što se tiče kulturnih dešavanja u gradu, i danas male naučnike Logate Akademija i NLB banka pozivaju na radionici robotike od 16 do 18 sati u čitaonici za djecu Narodne biblioteke Radosav Ljumović. Pored toga, u Kicu Budo Tomović večera se održava promocija zbirke pjesama učenika Ivana Mitrovića iz Plava, Otvorena vrata, u multimedijalnoj sali u 19 sati. A nakon premijere u Kraljevskom pozorištu
pozorištu Zetski dom na Cetinju, u Podgorici će večeras u velikoj sali Kica Budo Tomović biti prikazano novo filmsko ostvarenje renomiranog crnogorskog kompozitora i filmskog stvaraoca Miodraga Bola Boškovića, Ja Marija Gabriela, unuka kraljice Jelene Savojske, sa početkom u 20 sati. To bi bilo sve što smo pripremili za ovo jutro. Lijep pozdrav iz gradskog studija. Milice, hvala ti, a vi svakako slušajte Gradski radio na 103 MHz. I ovog jutra provjerit ćemo kakvo je stanje na putevima u našoj zemlji i gdje ima zastoja. U narednim minutima slušamo izvještaj iz Automoto Saveza Crne Gore. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Povoljne vremenske prilike ovog jutra omogućavaju da se saobraćaj obavlja po suvim kolovozima, a vidljivost je mjestimično smanjena. Vozačima savjetujemo da vožnju prilagode uslovima na putu i da poštuju pravila saobraćaja. Dodatna pažnja je potrebna na putevima na kojima se izvode radovi jer je izmijenjen režim vožnje. Na magistralnom putu M5 na dionici Rožeš Špiljani u toku je rekonstrukcija puta, a saobraćaj se obustavlja radnim danima u terminima od 8:30 do 11:30 i od 13:30 do 16:30, subotom i nedjeljom saobraćaj se prekida od 9 do 15 sati. Na magistralnom putu M6 na dionici Mihajlovica Ranče Pljevlja saobraćaj se obustavlja od 12 do 16 sati. Na regionalnom putu R3 na dionici Pljevlja Metaljka saobraćaj se također obustavlja od 12 do 16 sati. Na magistralnom putu M3 Šćepan Polja Nikšić saobraćaj se obavlja na izmjenično jednom trakom na mjestu izvođenja radova. Na magistralnom putu M1 dionica Debeli Brijeg Meljine, lokalitet Sutorina, u toku je sanacija potpornog zida pa je promijenjen režim saobraćaja sa dvosmjernog na jednosmjerni u terminu od 8 do 17 sati. Promijenjen je režim saobraćaja sa dvosmjernog na jednosmjerni i u Podgorici od raskrsnice Podgorica Cetinje Nikšić do Komanskog mosta. Saobraćaj na putevima van gradskih sredina umjerenog intenziteta. U protekla 24 sata na putevima u zemlji dogodilo se 18 saobraćajnih nezgoda. Tri osobe su zadobile lake povrede. Iz Automoto Saveza Crne Gore za ovo jutro toliko. Hvala vam na svim korisnim informacijama i naravno koristim priliku da apelujem na vozače da oprezno voze. A slijedi prva studijska tema koja se tiče poboljšanja položaja mladih u Crnoj Gori. Naime, Sociološki centar Crne Gore kroz brojne projekte i aktivnosti kontinuirano radi na poboljšanju omladinskog položaja u našoj zemlji, ali i njihovog uključenja i daljeg aktivizma. Stoga o problemima sa kojima se mladi susreću, ali i načinom njihovog rješavanja, u nastavku ću govoriti sa Nikoletom Đukanović iz Socena. Dobro jutro vam želim i dobrodošli u emisiju Lice Podgorice. Dobro jutro, hvala vam za poziv. Evo, jedan od projekata Sociološkog centra koji je u toku pod nazivom Aktivni mladi iz evropske vrijednosti ima za cilj jačanje društvenog aktivizma i odgovornosti mladih. Pa koje su to aktivnosti predviđene projektom, šta će biti u narednom periodu, a šta je učinjeno? Tako je, to je projekat koji realizujemo već nekih 6-7 mjeseci u partnerstvu, odnosno uz donaciju Centra za građansko obrazovanje u okviru njihovog velikog MBIS projekta, i on je upravo usmjeren na jačanje kapaciteta omladinskih organizacija, ali i pojedinaca, to jest mladih kao da kažemo individua u smislu njihovog društvenog aktivizma. Negdje smo shvatili i uvidjeli u stvari kontinuirano radeći sa mladima da njihov najveći problem jesu nepostojanje mehanizama pomoću kojih oni mogu da djeluju prema donosiocima odluka. Tako da je većina aktivnosti na projektu upravo usmjerena na jačanje njihovih kapaciteta za istraživanje javnih politika i pisanje predloga javnih politika, ne bili uočili da kažemo ključne probleme sa kojima se suočavaju, i to kroz pisanje javnih praktičnih politika i zagovaranjem kod donosioca odluka da oni implementiraju njihove preporuke iz tih policy studija. Tako da u tom smislu su bazične aktivnosti upravo radionice o pisanju javnih praktičnih politika. Mladi rade sa svojim mentorima upravo na pisanju konkretnih policy analiza, tako da ćemo publikovati tri ključne policy analize koje će potpisati upravo mladi, a u kojima će oni obrazložiti ključni problem sa kojima se suočavaju, daju
dajući takođe preporuke kako unaprijediti tu oblast, a takođe drugi segment projekat je usmjeren na omladinski aktivizam u Evropskoj uniji. Dakle, radit ćemo posebne, sada u decembru su najavljene posebne radionice o omladinskom aktivizmu zasnovanom na EU vrijednostima, da prosto negdje mladima prikažemo koliko je važno da su aktivni, a ne da se negdje mire sa društvenim pojavama, nego da prosto budu aktivni, da budu kreatori politika koji se njih tiču, ali i onih politika koji se možda ne samo direktno, nego negdje posredno njih tiču i uopšte društvenog ambijenta u Crnoj Gori. I s tim u vezi organizujemo i školu o društvenom aktivizmu. Evo, mladi ljudi, može se reći da su oduvijek bili simbol i hrabrosti za neke pobune i zaista pravog aktivizma bez ikakvog straha. Šta je glavni motiv što mladi u Crnoj Gori trenutno tako reaguju prema samim donosiocima odluka i što jednostavno nemaju motivacije da budu aktivni u našem društvu? Pa mislim da problema u tom smislu ima jako puno i ograničavajućih faktora koji negdje taj aktivizam ili sputavaju ili ne podržavaju. Ono što jeste nasljeđe u Crnoj Gori manjka te demokratije jeste nizak nivo participacije uopšte građana. Mislim da kod nas građani nisu svjesni svih modela i mehanizama mogućnosti djelovanja na, kažem, lokalnom nivou, odnosno pa onda i na nacionalnom, odnosno da prosto utiču na proces odlučivanja. Dakle, to je jedan segment problema. To je slično i sa mladima. Ali drugi segment je da li vi sve i da znate te mehanizme, da li su oni plodotvorni, da li oni mogu u stvari, da li jedan građanin, običan građanin može uopšte da utiče na donosioce odluke, da li ti donosioci odluke u stvari poštuju stavove građana u tom smislu i na koji način se oni odnose prema različitim udruženjima građana ili njih kao pojedinaca kada pokušavaju da oblikuju odluke. Mislim da mi nismo još uvijek toliko demokratski zrelo društvo da bismo imali taj nivo građanske participacije, posebno na društvenom i političkom nivou sa jedne strane, a sa druge strane da prosto svi donosioci odluka i svi institucije negdje prosto daju tu veliku barijeru mladima, između ostalih i mladima, da u većoj mjeri budu aktivni. Tako da kad, čini mi se, građani imaju zatvorena vrata u više navrata, onda prosto odustanu od bilo kakvog pokušaja da oni utiču. Međutim, u posljednjih par godina smo i u Podgorici i van Podgorice imali odlične primjere aktivizma građana na individualnom ili na kolektivnom nivou gdje su prosto uticali na kreiranje ambijenta u kojem žive. Kao jedni dobri primjeri da postoji ipak način kako oni mogu prosto da učestvuju u kreiranju odluka koji se tiče njih i njihovog života. Međutim, čini mi se da se mladi, bez obzira na to, bude, ali se radi više o pojedinačnim slučajima nego o slučajima gdje mi možemo reći da nama je populacija mladih jako važna s aspekta budućnosti razvoja Crne Gore i mi im dajemo dovoljno prostora. Mislim da to nije slučaj u Crnoj Gori, ali da se bude, da prosto postoji jako puno primjera gdje ipak se glas mladih čuje i da se oni prosto za taj prostor bore. E da bi se upravo što efikasnije i bolje borili, mi ih negdje obučavamo kako mogu da prosto jačaju svoje kapacitete u istraživačkom smislu, da pišu jednu policy analizu sa objašnjenjem problema kako ga oni vide, koji se njih tiče i sa definisanjem jasnih preporuka kako unaprijediti prosto tu oblast, odnosno rješavati te probleme. Da li se oformila neka ciljna grupa koja ima određene karakteristike kada je riječ o problematici i participaciji uopšte u donošenju odluka i interesovanja za javne politike? Pa jeste, mi smo i prošle godine radili, ne mogu reći, sličan projekat, ali negdje smo i isto imali aktivnosti koje su usmjerene bile na jačanje kapaciteta omladinskih organizacija i moram reći da su oni bili jako aktivni i što je još važnije, entuzijastični, da mogu zaista te mehanizme o kojima smo mi njima negdje ih učili, da zaista upotrijebe i da oni budu plodotvorni. Čak i na, da kažemo, okruglim stolovima i na sličnim događajima koje smo organizovali da bismo predstavili rezultate našeg rada, upravo su mladi uzeli učešće i imali su priliku sa predstavnicima ministarstava i drugih donosilaca odluka na neki način da rasprave te mehanizme djelovanja. Tako da mogu reći da smo dobili opet mlade koji su, ako ništa drugo, svjesni svojih mogućnosti djelovanja i u ostalom svojih prava
prava, jer kod nas imamo to postsocijalističko nasljeđe, često donosioci odluka, to se dešavalo i ranije i sada kada imamo smjenu vlasti, donosioci odluka smatraju da su oni jedini nosioci suvereniteta, da oni su jedini ti koji mogu da donose odluke bez ikakve konsultacije sa drugim nivoima, da kažem, društva, što apsolutno nije slučaj. U tom smislu vidim da mladi ipak reaguju na način da makar znaju da njihove mogućnosti djelovanja jesu brojne, da oni imaju pravo na to i da je u ostalom to jedan poželjan model funkcionisanja demokratskog sistema. Dakle, djelimično i neinformisanost mladih ljudi itekako utiče na njihovu neaktivnost u tom smislu. A kakvo je interesovanje, evo, radili ste i prethodnih godina, kako ste kazali, kakvo je interesovanje mladih ljudi upravo za ovim projektima i radionicama koje vi organizujete i koje im ujedno i pružaju mogućnost da se informišu i da steknu određene vještine djelovanja u poljima ili na poljima jednostavno gdje im je do tada bilo nepoznato? Pa, dosta je velika ta zainteresovanost. Moram reći da u ogromnom broju omladinske organizacije, a mi pokušavamo negdje da dođemo i do onih omladinskih organizacija koje možda nisu toliko aktivne, nemaju priliku da budu ili finansija da budu aktivne, i onih organizacija koje nisu samo u Podgorici. Negdje nam je cilj bio u stvari da i van Podgorice, posebno i u južnom i u sjevernom dijelu, dođemo do nekih organizacija koje se bave pitanjima mladih i koje su osnovali studenti ili učenici. Ali tu dosta ima opet sa druge strane prepreka. Učenički parlamenti kod nas funkcionišu, ali nisu samostalne od strane uprava škola. Uprave škole, što namjerno, što nenamjerno, što svjesno, što nesvjesno, pokušavaju da guše slobodu tih učeničkih parlamenata, samim tim što učenički parlamenti nisu nezavisni u smislu funkcionisanja, nego su dio uprave škola. I itekako uprave škola, opet kažem svjesno ili ne, na neki način diktiraju razvoj i pravce kretanja i aktivnosti učeničkih parlamenata. Tu smo vidjeli jedan veliki problem koji upravo želimo da posredstvom ovog projekta i dominantno otvorimo, da vidimo koje su to mogućnosti da se učenički parlamenti negdje budu samoodrživi, a sa druge strane prosto da budu nezavisni od možda neke političke volje donosilaca odluka ili eventualno čak i uprava škola, jer znamo opet da su uprave škole, nažalost, u Crnoj Gori definišu shodno aktualnoj političkoj situaciji na nivou Ministarstva prosvjete. Sa druge strane, mladi se suočavaju i sa problemom održivosti njihovih omladinskih organizacija, ne samo učeničkih parlamenata. Jer imam osjećaj kako mladi, na primjer, izađu iz studentskih klupa i počnu da rade, pitanje je ko će njihov rad nastaviti u tim studentskim organizacijama, i onda je pitanje održivosti i funkcionisanja nakon smjena generacija veoma upitno. Dakle, šta hoću da kažem? Naiđu generacije koje su jako aktivne i voljne da mijenjaju stvari, da budu aktivne, da predlažu javne politike, ali sa druge strane, kada oni završe te svoje studentske ili učeničke dane i pređu na neki drugi nivo svog aktivizma kroz zaposlenje ili usavršavanju i inostranstvu ili koji god drugi bio razlog, pitanje je da li će generacije koje ih nasljeđuju biti dovoljno zainteresovane i aktivne i da li će oni imaju ti ona znanja sa kojima smo mi ili druge organizacije njih obučili. Dakle, tu postoji dosta institucionalnih prepreka, ali moram reći da postoji dosta velika zainteresovanost i da su jako aktivni, da u svim tim radionicama koje su jako interaktivne, a koje radimo sa njima, vidimo jako značajan impuls koji ti mladi daju i u smislu njihove zainteresovanosti, ali i u smislu njihove volje da mijenjaju stvari. I to su zaista ohrabrujuće i lijepe vijesti kada je riječ o mladima u Crnoj Gori. Do kraja ovog mjeseca završava se implementacija projekta pod nazivom Unapređenje saradnje nauke i privredne u Crnoj Gori. Pa na koji način i kojim aktivnostima ste pokušali da ojačate i stvorite sinergiju između nauke i privrede u našoj zemlji? Da, to je drugi projekat koji radimo u saradnji sa Ministarstvom nauke i tehnološkog razvoja. Taj projekat se relativno brzo završava i ono što nam je bio fokus jeste da mladi nekako tokom svojih studija dobiju priliku da imaju praktične, da kažemo, stranu usavršavanja. Zato što naš zakon o visokom obrazovanju i diktira u stvari da dio nastavnog plana i programa, čak mislim da i do 25% moraju biti praktične aktivnosti, ali naše istraživanje pokazuju među mladima i studentima, i istraživačima, i postdiplomcima i tako dalje,
da te prilike za praktičnim sticanjem znanja nemaju tako velikom ili dovoljnom obimu. Tako da je naš cilj u stvari bio da pružimo mogućnost mladim istraživačima, posebno onim postdiplomcima, ali i studentima osnovnih studija, da tokom svojih studija imaju praktičnu praksu, dakle stažiranje. A sa druge strane smo željeli da i kod tih poslodavaca stvorimo takvo, da kažemo, minjenje svijesti koje podrazumijeva da daju priliku mladima da kod njih rade i da prosto benefiti budu dvosmjerni. Dakle, em što mladi steknu nova znanja, iskustva i na neki način neka znanja u oblasti implementacije onoga što u teoriji uče, a sa druge strane korist i one druge strane, to jeste tih poslodavaca je velika zato što opet dobiju neke nove ideje možda za razvoj njihovog poslovnog ambijenta od strane mladih. Jer zaista smo birali kandidate koji su fantastični, koji imaju zaista velika teorijska znanja i koji su usavršavali svoja znanja kako u Crnoj Gori, tako i u inostranstvu. Tako da smo formirali tu drugu generaciju stažista i oni su imali priliku da u roku od 2 mjeseca stiču svoje znanje praktična kod različitih poslodavaca. I upravo taj program stažiranja završavamo relativno brzo i istovremeno naši istraživači rade jednu policy analizu, to jeste publikovali smo jednu policy analizu koju ćemo predstaviti na nacionalnoj konferenciji 21. novembra, a koja se tiče upravo šta je to što sve u Crnoj Gori moramo uraditi da taj poslovni ambijent poboljšamo i da stvorimo mladima priliku da tokom svog istraživanja, učenja, studiranja, imaju priliku za većim sa sticanjem prakse. Jer se nekako čini da je veliki taj nesklad između politika obrazovanja i tržišta rada sa jedne strane i sa druge strane stiče se utisak da mladi kada izađu na tržište rada nemaju dovoljne vještine i teorijska i praktična znanja, što danas nekako i nije problem zato što se snalazimo, jeli, uspostavljanjem različitih radnih odnosa, ali mislim da će to biti veliki problem na tržištu rada sutra kada budemo dio Evropske unije i kada postoji slobodno tržište, da prosto mladi budu dovoljno konkurentni da zauzimaju važne pozicije i u Evropskoj uniji i da su ostalom bore za pozicije u samoj Crnoj Gori. Ako budu konkurentni mladi iz drugih država, ostaće i bez njih. Čini se da je razlog za to često i neimanje prilika nakon i obrazovanja da se od nečega ono što se kaže počne. Jel? Tako da mladi rijetko dobijaju priliku bez nekog prethodnog iskustva da počnu da stvaraju neki ozbiljan poslovni ambijent u svom životu. Kako su reagovali poslodavci na ove projekte? Je li bilo izazovno naći poslodavci koji će zajedno sa vama učiniti poslovni ambijent za mlade ljude u Crnoj Gori povoljnijim? Pa nije, ali se opet radi o ili nevladinim organizacijama ili istraživačkim institutima, što je nama primarna ciljna grupa svakako, ili se radi o nekim kompanijama koje su, da kažem, mikro ili mala srednja preduzeća. I tu nailazimo na jedan problem, a to je zašto velike kompanije nemaju toliko sluha. Dakle, oni imaju dosta razrađen, očigledno, posao i njima je prosto negdje, imam osjećaj, dodatno opterećenje da edukuju sad studenta koji treba da stažira 2 mjeseca. Tu smo uvidjeli da postoji, da kažemo, problem, ali sa druge strane imamo veoma veliki odziv tih manjih preduzeća, manjih firmi, nevladinih organizacija, instituta, istraživačkih centara, pa smo našli naravno odličnu priliku da ti mladi prosto mogu da steknu ta teorijska znanja. Tako da smo opet sa jedne strane imali problem u stvari da zadovoljimo sve potrebe, jer smo imali puno kandidata i sa jedne i sa druge strane, ali smo ih nekako uparivali u odnosu na to da li studiraju prirodne ili društvene nauke, iz koje grane naučne discipline dolaze, da prosto zadovoljimo potrebe i poslodavaca. Tako da uspjeli smo u tome zato što su svi stažisti jako zadovoljni i zato što su svi poslodavci jako zadovoljni. Mi upravo gledamo video snimke iz prethodne generacije. Sada se publikuju dva video filma koja će govoriti o iskustvima stažista ove generacije koja završava stažiranje. I mislim da je to jako važno u smislu negdje stvarati takav poslovni ambijent i mijenjati sliku
kod samih građana o tome i naravno poslodavaca da je potrebno da mlade prosto s jedne strane edukuju, a sa druge strane davati im priliku da negdje stiču i teorijska znanja. Pa evo za kraj razgovora, na kojim problemima namjeravate da radite u narednom periodu kroz vaše aktivnosti i rad u razgovoru, ali kako smo čuli saradnji konstantno i kontinuirano i sa njima, šta navode kao još problema koji bi se mogli naći na dnevnom redu rješavanja? Pa dominantno radimo te projekte koji se tiču mladih, njihovih kapaciteta da budu, da kažemo, ravnopravni kreatori u donošenju odluka i da budu s jutra demokratski donosioci odluka. Skoro smo imali jedan projekat oko multikulturalizma u srednjem obrazovanju i cilj nam je u stvari bio da ti mladi koji će sutra za nekoliko godina biti donosioci odluka imaju kod sebe prosto vrijednosti koje su svojstvene demokratskim državama. I mislim da to obrazovanje je u stvari ključno za demokratski razvoj Crne Gore. Jer ako sada propustimo i dalje šanse da u obrazovanju mlade ljude učimo o tome šta je to što dijele demokratske države i dalje ćemo imati generacije koje su sklone autoritarnim ili autokratskim sistemima vladavine, bukvalno rečeno tako, i manjka demokratije. Dakle, mi isto mislimo da je to tu obrazovanje ključna karika koju nekako propuštamo. I zbog toga imamo i danas na državnom nivou, da kažemo, manjak tih demokratskih kapaciteta i sa druge strane imamo problem prosto manjka i demokratskih vrijednosti, koliko su nama građani zaista spremni da prihvate ono što su evropske vrijednosti. Tako da je nama fokus upravo na taj dio mladih koji se i dalje edukuju ili obrazuju i sa druge strane nam je fokus upravo na, da kažemo, kreiranje javnih politika za građane usmjerene na ono što su evropske vrijednosti, jer nam se čini kako vrijeme teče i kako bi trebalo da budemo bliži toj Evropskoj uniji, mi imamo sve više složenije i nagomilanije probleme i od te Evropske unije smo dalje. Tako da je fokus naš u narednom periodu upravo da negdje ističemo te ključne probleme. I da zadržimo što više mladih u našoj zemlji i da stvorimo neki lijep ambijent za njihov život. Nikoleta, hvala vam na izdvojenom vremenu i svim korisnim informacijama i mi ćemo svakako biti tu da ispratimo vaše buduće projekte u kojima vam želim puno sreće i uspjeha. Hvala vama za poziv, bilo mi je zadovoljstvo. Poštovani gledaoci, iz informativnog studija slijedi Pressing, nakon čega nastavljamo sa emisijom Lice Podgorice. Gledate Pressing. Gost Gradske radio televizije ovog jutra je Marko Savić, politikolog. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i bolje vas našao. Marko, evo, prelistat ćemo dnevnu štampu, ali prije nego što se latimo bilo kojeg naslova, želim da vas pitam po vašem sudu, zapravo kako biste opisali uopšte društveno-političke okolnosti koje proživljavam. Jesmo li sigurni da hoćemo u ovo doba? Moramo. moramo, šalim se. Prije svega hvala na pozivu i pozdrav gledaocima i gledateljkama Gradske televizije. Stanje je i društveno i političko jako uzdrmano. Meni se čini da je negdje taj haotični dio iz političkog preliveno društveni. Govorili smo ranije u pripremi za razgovor koliko je količina svakominutnih informacija, pa čak i onih koje dolaze iz institucija, iz organa uprave, iz parlamenta, koliko one utiču zapravo na opštu nesigurnost, na to da ne znate šta je ispravno, kako ispravno da mislite. Ta nekoordinisana akcija, odnosno funkcionisanje samih institucija, sistema, organa javne uprave, bez strateške komunikacije koja je usmjerena na građanina i u interesu građanina, vi dobijate tu jednu haotičnu sliku, ja bih rekao čak i jedan vakum u kojem se samo smjenjuju te informacije, njihov broj se nažalost konstantno povećava. To dovodi do situacije u kojoj
smo mi nekako izgubljeni u prostoru i vremenu, a konstantno čujemo da odnekle dolazi da bismo mi sad trebali nešto da odlučimo. Čovjek odlučuje, ajde da uznemo uslovno, racionalno, ali mu za taj racio svakako trebaju dobre i pouzdane informacije. Nažalost, mi to u proteklih nekoliko godina ne živimo u Crnoj Gori. Političko je vezano i za gubljenje pravne sigurnosti i povjerenja u pravni i politički sistem. Ako oni koji treba da usvajaju zakone i da zakonski drže ovu zemlju pristojnom, to ne rade na najbolji mogući način, onda je to poruka građanima zapravo da se još više povuku i da uskrate svoje povjerenje tim institucijama. To je jedan opasan, nije fenomen, ali je opasna situacija zato što se to povjerenje teško vraća. Da. Ta nesigurnost je nešto što je trajno stanje već duži niz godina i to nepovjerenje je također trajno stanje. A meni se čini da ni nakon promjena demokratskih mi nijesmo imali zaokret institucija ka građanima. To dovodi sve do tog jednog sveopšteg haotičnog stanja političko koje se onda preliva i na društveno. Niko ne razmišlja o nekom lijeku. Razmišljaju mnogi. To me posebno šekira. Neki bi trebalo malo da odustanu od političkog razmišljanja koje se pokazalo na ogromnom broju primjera da je jako destruktivno i da ne doprinosi opštem dobru. Oni koji traže lijek, traže ga na pogrešnom mjestu. Traže lijek bez da su prethodno uspostavili političku dijagnozu, dakle da vidimo koje sve to boljke mi imamo. Znate, kad vam neko iz dana u dan, iz minuta u minut ponavlja određene poruke, vi shvatite otprilike u kakvom ste problemu, ali to onda postane opšte mjesto. Nama trebaju konkretne analize i pravnog i političkog sistema. Nama treba strateška komunikacija prema građanima, nama trebaju strateški dokumenti koji su usmjereni u interesu građana, a koji rješavaju i pravne i političke probleme i probleme iz svih ostalih oblasti društvenog života, a koji treba da budu jako uvezani sa evropskim integracijama. To je negdje put, čini mi se, koji bi nas odvojio od dnevne politike, a zapravo bi morao u prvi plan da izbaci ljude koji rade svoj posao. Da. Ok. Jedan od posljednjih zakona, prijedloga zakona koji je prilično uzdrmao društvenu svakodnevicu jeste su izmjene zakona o predsjedniku države. Dan piše: Đukanovićev zahtjev ubrzo pred Venecijancima. Savjetodavno pravno tijelo Evropske komisije uskoro će dati mišljenje o zakonu o predsjedniku. Pravo učešće u raspravi o zakonu o predsjedniku neće imati član Venecijanske komisije iz Crne Gore Srđan Darmanović, kao ni njegov zamjenik Zoran Pažin, jer ne mogu odlučivati o zakonima iz svoje države. Vidjeli smo šta se sve dešavalo u samom parlamentu, način na koji je izglasan ovaj zakon, sve što je potom uslijedilo, brojne kritike i protesti su se desili, pored ostalog. To je bio jedan od razloga. Kako procjenjujete da će uopšte ova situacija, kojim tokom će ići? Prije svega želim da se osvrnem na to da je i u proceduralnom smislu, dakle načina dolaska predloga izmjena zakona o predsjedniku do plenuma je jako diskutabilan. Također, ajde da ružno je da politikolog, ali imam neko pravno znanje, ako sam pravni laik, mogu reći da sam ja duboko uvjeren da ovaj zakon nije u skladu sa Ustavom. Sa druge strane, vrlo je pravno manjkav i vrlo je jezički manjkav. Znači, ja jednostavno moram tako da kažem. Ne postoji drugačiji način da se opiše taj zakonski tekst bez da on ima
pravne rupe, da ono uvodi pravne sisteme koji nijesu prepoznati u pravu i da je jezički, književno govoreći manjkav, da ne kažem nepismen. To je rezultat sveukupne političke ili parlamentarne kulture koju mi živimo u posljednjih nekoliko godina. Dakle, ta kultura je doprinijela da onda i u plenumu može da se nađe onakav zakon. Što je, čini mi se, bilo nemoguće ako razmišljamo o nekim parlamentima posle obnove nezavisnosti, gdje ste mogli opet da čujete sukob mišljenja, ali ste mogli da čujete mišljenje. Mogli ste da čujete argumentovano mišljenje, ne svađu, ne viku, ne flaše, ne lomljenje itd. Ovaj zakon unosi jednu novu pravnu nesigurnost. Objektivnosti radi, mi nismo imali tako strog odnos prema Ustavu kao najvišem pravnom aktu ni do danas. Podsjetit ću samo da se pred Ustavnim sudom nalazili i treći mandati predsjednika i predsjednice Vrhovnog suda. Zatim zakon o slobodnom pristupu informacijama koji je izmijenjen, pa je opet su organizacije civilnog društva tražile da se takve stvari ne rade. Sad poslednje vezano za lokalne izbore, izbor predsjednika opština i gradonačelnika. Dakle, mi smo uvijek negdje politički rečeno koketirali sa Ustavom i pravili izvjesnu pravnu posljedicu donošenjem svojih akata, pa dok Ustavni sud odluči je li to ustavno ili nije. Međutim, ovaj zakon, kaže neko, ne treba rangirati, to moramo rangirati, zato što je ovaj predlog zakona direktno utiče na ustavno ustrojstvo države. On potpuno remeti podjelu vlasti. Tu je jedna pogrešna percepcija demokratskog standarda, kao da je demokratija vladavina većine, onako rekao bih jednostavno ili previše jednostavno, ako nije pleonazam, shvaćena u parlamentu, gdje većina može sve. To je jedan opasan presedan za ovakvu političku i društvenu zajednicu u Crnoj Gori, zato što mi sutra onda očekujemo da bilo koja druga većina može sve. A ova je dala sebi za pravo da zakonom mijenja nadležnosti predsjednika. Još je jedna stvar tu važna. Konstantno je u tom čitavom jednom načinu djelovanja stare, nove većine taj sistem uspostavljanja, odnosno izgradnje narativa. Sad je jedan narativ da svi koji kažu nešto protiv zakona brane personalno Mila Đukanovića. To je jedan, rekao bih, smiješan pokušaj. I pomenuli ste proteste. Na tim protestima ono što je meni bila poruka je da je upravo to da se svakim govorom željelo ukazati na činjenicu da se ne mogu podcijeniti građani koji protestuju, iskoriste svoje građansko pravo da tako izraze svoje mišljenje, ne može se podcijeniti njihova inteligencija i pamet, ne mogu se tim narativima svrstavati svi samo u okrilje jedne partije i naravno podlačilo se to da se ovdje čuva institucija predsjednika, kogod on personalno bio posle 2023. godine. Dakle, mi ovdje govorimo o procesu, govorimo o principu, ne govorimo personalno o nekom i čini mi se da je to najbolja poruka sa protesta. Mi možemo dovesti u pitanje i donošenje i tu većinu, ako ćemo o njoj već da govorimo u parlamentu. Po mom sudu, po mom mišljenju, ta većina je izgubila legitimitet onda kad je pala vlada Zdravka Krivokapića. Neka druga većina je izgubila legitimitet kad je pala vlada Dritana Abazovića. Sad se pokušavaju napraviti politički kompromis između toga hoćemo li prvo da glasamo za sudije Ustavnog suda, pa ćemo onda o ovom zakonu, ovi drugi traže da se povuče zakon. Na nivou principa govorim, ne možete praviti političku kalkulaciju ukoliko i dalje u sistemu parlamenta postoji zakon koji
remeti ustavno uređenje države. Bez obzira koliko je i za koliko procesa važno da se izaberu sudije ustavnog suda. I dalje smatram da je vraćanje mandata građanima jedini izlaz, iako se bojim da ni posle toga mi nećemo imati mirnu političku situaciju. Ali ajmo makar da imamo političku vladu, da znamo ko je odgovoran, kako, za koje postupke, jer čini mi se da se ovaj period u kojem se traže raznorazni ustupci, a kad smo kod ustupaka, premijer u tehničkom mandatu je rekao da se temeljni ugovor potpisuje da bi se izabrale sudije Ustavnog suda, pa se to nije desilo. Tako da ja više ne vjerujem političkim akterima, ako mogu da generalizujem, a čini mi se da mogu, ali ono na liniji čega sam, razmišljajući o procesu i političkoj situaciji, to je da je najpravednije vratiti mandat građanima i da građani odlučuju, iako kažem i posle toga mi nećemo imati bajnu situaciju u političkom smislu. Možemo da probamo još neku kombinatoriku. Nisam sigurna da su baš sve... Ne znam šta je još ostalo. Šta je još ostalo. Juče je bio pred odborom za politički sistem, pravosuđe i upravu prijedlog zakona poslanika Andrije Popovića o zabrani fašističkih i vojnih nacionalističkih organizacija i upotrebe njihovih simbola. Međutim, nije prošao odbor za politički sistem. Danas smo mogli da pročitamo komentar istoričara Adnana Prekića. On kaže da glasanje o tom prijedlogu nije bilo iznenađenje. Riječ je o preciznoj dijagnozi vremena u kojem živimo i opis političkih struktura koje su na mjestu odlučivanja. Kako vi gledate na to što se desilo pred odborom? Prvo, teško je reći posle tako jednostavne, ali britke rečenice kolege Prekića, ali je to je stvarno pokazatelj nivoa promišljanja i političke i parlamentarne kulture koje mi danas živimo. Ja bih negdje, da smo na kafi, možda uzdahnuo i rekao, pa dobro, šta drugo da očekujemo, mislim, ne mogu sad da pretpostavim nivo koji bi me iznenadio u pozitivnom smislu, a da dolazi iz parlamenta ovako kakav je u posljednjih nekoliko godina. Moram da podsjetim zarad gledalaca da je inicijativa za donošenje tog zakona pokrenuta 2020. godine. Dakle, nakon pada trodecenijske vlasti DPS-a, jedna energija se oslobodila unutar stanovništva Crne Gore. Jedan njen dio je pokazao svoju izrazito ekstremnu stranu i ta izrazito ekstremna strana je bila usmjerena protiv naših sugrađana i sugrađanki koji se drugačije izjašnjavaju, dakle koji pripadaju etničkim manjinama. To je bio negdje povod, koliko sam ja mogao da sad povežem sve događaje za poslanika Popovića da predloži jedan takav zakon. Po mom mišljenju, biti uzdržan na ovakav predlog zakona je gore nego argumentovano reći zašto nećete da se takav zakon usvoji. Ne vidim nikakav ni primisao politikanskog u tome, u tom predlogu. Međutim, nažalost, nisam ni iznenađen odgovorom. Koliko sam ja mogao da vidim i sa sastanka odbora, iz natpisa u medijima, to je zapravo trebao da bude mehanizam da ne tražimo onim pojedincima koji na taj način uznemiravaju druge građane, ajde najblaže da se izrazim, da im ne dajemo podsticaj, da se time i dalje bave tako što će biti samo prekršajno kažnjeni ili opomenuti i tako dalje, već da imamo jedan mehanizam koji konkretno reguliše ovo pitanje i rekao bih da
To nije novina, nije novina ni u evropskim sistemima. To je nešto sa čime mi treba da živimo. Mi smo u jednom širem evropskom području gdje je ekstremno i dalje na snazi u pojedinim velikim zemljama, gdje i u etabliranim demokratijama imate buđenje neonacističkih i neofašističkih organizacija. Mislim da bi to bio, po mom sudu, neki demokratski iskorak i, ajde da kažem, pokazatelj da predstavnici naroda promišljaju o interesima ove države i da je postave na mjesto demokratskih i da kažem, punih država pune demokratije. To je takav utisak sam ja stekao na osnovu tog predloga, pogotovo što dolazi od predstavnika liberalne partije, i koji naravno nema toliko moćnu partijsku infrastrukturu iza sebe, da bih sad mogao opet da povezam da li postoje nekakvi interesi iza toga. Čini mi se da je zaista predlog lišen politikanstva i da je imao jasnu i otvorenu namjeru, pogotovo imajući u vidu u kom periodu je taj predlog poslat Skupštini na razmatranje. Kad govorite o otvorenim namjerama, koliko su politički akteri otvoreni prema građanima, odnosno koliko su otvoreni da zaista budu njihovi legitimni predstavnici? Nikoliko. Predstavnici građana se kriju iza partijskih lista, kriju se iza najčešće odgovornosti partijskih lidera ili vrha partije. Navešću jedan primjer. Bilo je i na vašoj televiziji i drugim medijima gomila analiza vrlo detaljnih, stručnih, manje stručnih i tako dalje zbog pada, na opadu DPS-a u avgustu 2020. godine. Jedan od aspekata koji je meni jako važan je taj da se to desilo i zbog gotovo potpunog gubitka kontakta sa građanima. Dakle, vi ako izgubite kontakt sa bazom, vi ne znate šta se na lokalu dešava. Vi ne možete da dobijete onako sirovu informaciju onako kako je, da li je, bez obzira da li je dobro ili loše stanje, ali ne možete da dobijete takvu informaciju iz baze, pa da je onda oblikujete u nešto što je politička ideja i za nešto za što se treba boriti. Meni je taj aspekt sa ovog društveno-političkog, sociološkog, kako god hoćete, jako, jako zanimljiv za istraživanje, ali nije to samo karakteristika DPS-a, da se razumijemo. Jedina karakteristika ko je preuzeo tu ulogu i bolje je radio od političkih partija u Crnoj Gori, to je Srpska pravoslavna crkva. I tu su oni nesumnjivo pobijedili. Dakle, sa rad na terenu i kontakt sa građanima, odnosno osluškivanje potreba građana i usmjeravanje negdje te energije. Mi, kako i glasamo za čitavu partijsku listu, a ne za kandidate, tu negdje očekujemo da na osnovu broja dobijenih mandata će zapravo ti predstavnici biti oni koji će na različitim forumima, na lokalnom nivou, koristeći infrastrukturu svoje partije na lokalnom nivou, biti zapravo oni koji crpe ideje i informacije da se nešto u društvu promijeni. Nažalost, mi to ne vidimo. Ja smatram da bez obzira koja partija, koje profilacije bila u parlamentu, da više komunicira sa svojim biračima, sa ostalim građanima, da usmjerava komunikaciju prema njima i da crpi informacije za svoje djelovanje u parlamentu i u okviru koalicija i pojedinačno, mislim da bismo imali bolje partije. Mislim da bismo imali bolje predloge, mislim da bismo imali konkretnije i strateški usmjerenije političke aktivnosti i političkih partija i njihovih grupacija u parlamentu. Mi to nemamo. Mi to nemamo, nažalost, ni iz institucija sistema. Mi vidimo jedno potpuno odsustvo strateške komunikacije prema građanima. Negdje kad se
vlade, ili sad već kažem vlade, kad su se odlučile za Twitter komunikaciju i Twitter diplomatiju, nisu shvatili da je to jedna otvorena platforma, pa da to ima i dobre i loše strane. Čini mi se da je potpuno zakazala strateška komunikacija prema građanima bilo koje organa javne uprave. Mi imamo smiješne, banalne objave sa zvaničnih profila vlade i njenih organa i institucija. To govori o tome da vama građanin, onaj koji treba da primi informaciju, nije važan, ili da podcjenjujete njegovu inteligenciju. Tako da je to jedan čitav krug gdje se onda mediji nakače da umjesto iskoriste svoju ulogu za edukaciju, da se na taj svoj društveno korisni rad osvrnu. Mi u najvećem broju slučajeva imamo zapravo ta politički usmjerena saopštenja, obavještenja i tako dalje. Nema plana. Nema plana da postoji, sve se radi stihijski, sve se radi ad hoc, sve se dešava na prečas, daju se jedne ozbiljne kvalifikacije, rekao bih, jedni drugima, bez da se sjelo i razmislilo o određenom problemu i bez da se razgovaralo. Mm-hmm. Mi smo taj dijalog potpuno poništili, a imali smo periode od obnove nezavisnosti, čak i u susret 2006. godini, gdje je parlament i državni okvir Crne Gore i u zajednici i posle nezavisno su predstavljali zaista jedno povoljno i pozitivno okruženje za upravo za taj dijalog i politički i društveni, i to je oduvijek bilo i akcentovano od strane međunarodne zajednice kao jedna prednost Crne Gore. Mi smo nažalost tu prednost izgubili. Zašto smo to dozvolili kao društvo? Šta nas je progutalo? Progutao nas je jeftini politički proizvod. To je brzina u kojoj vi trebate da odlučujete o tome koliko ćete glasova da imate. Prodalo nas je to što je cjelokupna vizija jednog dijela političke scene bila usmjerena samo protiv DPS-a i njihovih koalicionih partnera. Znate, vi kad pravite konstrukciju i strategiju političkog djelovanja, malo je nelogično da je ona usmjerena samo da sve što radite zasnivate samo na tome. To se pokazalo i posle 2020. godine. Dakle, ne govorim vam teoriju, imam i evo praktičan primjer koji se pokazao. To se pokazalo i posle 2020. godine, gdje smo mi vidjeli na nivou principa da opozicija nije iskoristila svoj 30-godišnji status opozicije da jača svoje kadrove, da obrazuje mlade ljude, da ih uvodi u te strukture, jer smo vidjeli da je prvo trebalo koliko vremena da se formira vlada, pa onda koliko je vremena trebalo da se popune sva mjesta, da ne govorimo po dubini. Ja moram reći, kao akademski radnik, meni je dozvoljeno da otvorenije razmišljam i da otvorenije govorim zapravo. Ja moram reći da ni ove brojke koje su na naslovnici pobjede danas ne govore u prilog tome da je opozicija od svog kadra 30 godina pravila kadar koji sutra može da preuzme odgovorne državne funkcije, a to je osnovna radnja svake opozicije. Mi se pripremamo kao opozicija da preuzmemo vlast sutra. Međutim, te pripreme nije bilo. Druga stvar koja je ovdje važna, vezano za vaše pitanje, je što se dozvoljava da se zarad kratkoročnih, partikularnih političkih interesa, ono što je vaš integritet, ono što je usmjerenje vaše partije, ono što je vaš ideološki okvir u kojem djelujete, ono što su vaša usmjerenja, potpuno skrajne po strani, i da to ne igra ulogu u vašem političkom odlučivanju. Ali po primjeru nekih
drugih procesa u Crnoj Gori, te i takve političke partije bi trebale da znaju da je to kratkog daha i da se ne može na osnovu takvih neprincipijelnosti i nečuvanja integriteta i pojedinačno svakog predstavnika tih partija u parlamentu, ali i partije kao jedne organizacije, da se ne može računati na punu podršku građana. I ono što mene konkretno, da kažem, žalosti je što sad već imamo stajanjem većeg dijela političke scene u vidu političkih partija u parlamentu na stranu Demokratskog fronta koji podržava, odnosno koji predlaže ovaj zakon o kojem smo govorili o izmjenama zakona o predsjedniku, gube podršku međunarodne zajednice, bit će opet akcentovani u očima međunarodne zajednice i njenih predstavnika kao partneri koji nisu pouzdani. Mm-hmm. A ja to sagledavam ne kao član neke partije jer nijesam, nego kao građanin. Dobro, a kako ćemo onda mi da funkcionišemo? Ako se i ovako manjka politički korpus skrati na to da vi možete da komunicirate s jednim ili dva ili tri politička aktera na našoj sceni, onda se pitam kako možemo da dođemo do šireg političkog dijaloga. Ova floskula je užasna i većina ljudi je koristi, čujemo je redovno, ali ti truli politički kompromisi, često se šalimo na fakultetu zbog tih sintagmi koje su toliko izvikane, su doveli zapravo do toga da vam je taj partikularni interes ispred onoga što je pravo, ispred onoga što je interes građana i građanski, odnosno što je interes, nacionalni interes države Crne Gore. Januš Bugajski za pobjedu kaže, viši saradnik fondacije James Town smatra da borbu Crne Gore za identitet na zapadu malo ko razumije. Bugajski kaže, populisti imaju novac, obaveštene podatke i stratešku pomoć Beograda i Moskve. Govorili ste malo čas o tim uticajima inostranim. Kako bismo mogli da opišemo nas kako da se izrazim, tu smo gdje jesmo i svijet je takav kakav jeste. Koliko smo mi važni geopolitički, koliko dopuštamo, odnosno do kad ćemo dopuštati da ti inostrani uticaji budu toliko živi, šta treba da radimo? Da li išta možemo da uradimo? Možemo da jačamo institucije sistema i da se što brže integrišemo tamo gdje smo namjerili da idemo. Na svu sreću, naša integracija u NATO savez je u ovim i ovakvim vremenima zapravo garant naše bezbjednosti. I ja sam uvjeren da tog okvira nema u kojem je Crna Gora da bismo mi imali i težu i goru političku krizu nego što danas imamo. Mm-hmm. Crna Gora je geopolitički važna iz razloga ne da će... Za NATO je bilo važno zapravo da se taj mediteranski pojas poveže, ali iz istočne tačke gledišta važno je da se osujeti širenje tog integracijskog procesa, odnosno vezanog i za NATO alijansu i za Evropsku uniju, jer se na taj način šire i zapadne vrijednosti i nešto što su standardi liberalne demokratije. Tu se gubi jedan značajan prostor za manevar Rusiji i njenim satelitima, gdje su oni zapravo da ovdje imaju bolje uporište, naravno da onda mogu da remete druge stvari po Evropi. Jedna je geopolitička floskula, moram je reći zarad gledalaca, ovo čitavo područje ovdje Rusiji je itekako važno, zato što je taj uticaj tradicionalnog i vraćanje na taj koncept Rusije kao velike sile
zapravo dominantan u spoljnopolitičkim konceptima Ruske federacije, a da bi Rusija bila velika sila, ona treba da ima izlaz na topla mora, a njoj su topla mora najbliža, odnosno najbliža je Bosforu i Dardanelima sa ovog područja kojem i mi pripadamo. Nažalost, ekspozitura je blizu i mi, ruska ekspozitura je blizu i mi sa njom dijelimo granicu i taj uticaj se osjeća, mislim, u svim sferama političkog života. Negdje kad pokušavam da objasnim ovakve stvari kojima se i naučno bavim, najčešće govorim sa ljudima koji misle da je to zapravo jedna politička igra, da je to uvođenje neopravdanog političkog straha u naš sistem kad se govori zapravo o uticaju Srbije i Rusije. Međutim, pošto se naučno bavim mekom moći uticaju država koje ne podrazumijevaju vojna i ekonomska sredstva, jer zapravo upravo kroz ideje, kulturu, vrijednosti, religiju i tako dalje, uviđam da je u Srbiji učinjeno ono što su ključni postulati vezani za uticaj jedne države na drugu kroz instrumente meke moći, a to je da je Rusija uspjela da u potpunosti promijeni političku agendu i da nametne vrijednost da bez obzira šta u Ustavu piše, koje su nadležnosti premijera i predsjednika, da se ojača uloga onoga koji treba da vuče sve stvari. To je po uzoru na Putina, to je klasični taj model. I sutra da Vučić postane premijer, istu bi količinu moći imao, kao sad da ostane na mjesto predsjednika, koja nije ustavno toliko jaka funkcija. U Crnoj Gori je nekoliko struja za prodor tog interesa. Mislim da je više postalo fakat, dakle nešto što je potrebno, o čemu je potrebno iznova pričati, ali nešto što ne treba posebno dokazivati. To imamo iz javnih nastupa i iz načina finansiranja i iz kontakata. Dakle, taj tip uticaja je ušao u političke partije. Te političke partije, odnosno ta koalicija, Demokratski front je uspjela da uđe u vlast, odnosno da sad može da mijenja određene stvari sa nivoa države. Sa druge strane, to je izrazito potpomognuto Srpskom pravoslavnom crkvom. Ta transverzala iz Ruske pravoslavne crkve se već decenijama objašnjava u knjigama o međunarodnim odnosima i o stanju moći u međunarodnim odnosima. To nije ništa novo. Da li je to novo za zagovornike srednjeg puta u Crnoj Gori? Možda, ali za nekog ko je u ovome i ko malo više čita i analizira o međunarodnim odnosima, to nije novina. Imate jasne pokazatelje, imate jasne indikatore na osnovu kojih možete da pratite taj uticaj i da ga objašnjavate na svim ostalim slučajevima. Evo, mi govorimo naravno o ovom našem posebnom slučaju zvanom Crna Gora. To je remetilački faktor. To je izvor gomile dezinformacija i lažnih vijesti. To je direktno podrivanje sistema, uvođenje stanja nesigurnosti, mijenjanje vrijednostnog sistema, umalo ne zaboravi jedno od ključnih stvari. I to su vam nekolika pipka. Politički, religijski i, nažalost, i medijski. Marko, bilo je zadovoljstvo slušati vas i bit će, naravno, povoda da se ponovo družimo. Hvala vam puno što ste svoje vrijeme izdvojili jutro za nas. Hvala i vama na pozivu i bilo mi je jako ugodno za ovaj prvi put na Gradskoj. Hvala, hvala najljepše. Toliko od ekipe Pressinga za ovo jutro. Vraćamo se pričama Lica Podgorice.
Poštovani gledalci, nastavljamo sa emisijom Lice Podgorice. Danas obilježava nacionalni dan bez duvanskog dima. Crna Gora suočava se sa zabrinjavajućom situacijom kada je riječ o konzumiranju duvanskih proizvoda. Podaci iz posljednjeg istraživanja iz 2017. godine Instituta za javno zdravlje Crne Gore govore da 35,4% odrasle populacije aktivno konzumira duvanske proizvode. Kakve rizike sa sobom nosi pušenje cigareta po zdravlje? Razgovaram sa mojom gošćom, pulmologom, gospođom Zoricom Vukčević. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Lice Podgorice. Dobar dan, bolje vas našla. Pa evo, ovo nije baš neko najskorije istraživanje, kako sam kazala, iz 2017. godine, ali koliko su zabrinjavajući ti podaci i kakva je situacija danas u Crnoj Gori? Čini li se da je nešto bolje? Pa, nažalost, ja kažem da te podatke je uvek teško baš dobiti tačne podatke, znači dobiti tačan broj, jer nemamo po tom pitanju nekakvo popisivanje stanovništva da se izjasne o pušenju. Znači, moguće je samo one osobe koje dođu u zdravstvenu ustanovu i tada se obavezno u anamnezi kod njih uzima i taj podatak navika da li konzumiraju alkohol i onda na osnovu tih nekih medicinskih podataka verovatno se izvlače ti statistički podaci. Nažalost, pušenje u Crnoj Gori je rasprostranjeno više nego 35%. To je 35% možda punoletnih ili tako, ali nažalost i deca danas sve više konzumiraju, odnosno i mlađi od ovog 18. godine. Tako da i u školama i osnovnim i srednjim je to jedna rasprostranjena navika. Koja su glavna oboljenja uzrokovana pušenjem cigareta? Pa da vam kažem nešto, pušenje samo po sebi nosi velike rizike i to u stvari deluje na čitav organizam, na ceo sistem. Znači, nema organa na koje pušenje ne izaziva neku bolest. Ono što je najviše izloženo, to su pluća i ona su ono što je i većoj populaciji poznato. Znači, to je hronična opstruktivna bolest pluća, hronični opstruktivni bronhitis, emfizem pluća, bronhiolitisi, veliki rizici za česte upale pluća. Znači, to su sve stvari koje se tiču samih pluća. Pojačan kašalj, različiti simptomi, veliki invaliditet, ogromna sredstva koja se troše na lečenje takvih pacijenata. Koliki je procenat stanovništva koji pati od plućnih oboljenja u Crnoj Gori? Pa to vam kažem, mi sad to bi trebalo da zaista imamo centre u našem higijenskom zavodu i mi smo dužni da prijavljujemo određene bolesti kao što su infektivne i tako neke zarazne, maligne i tako. Ovaj sam podatak, ne znam da li mi uopšte prijavljujemo i da li bi mogla da dam tačan podatak, ali jako veliki broj ljudi boluje. Nažalost, kod nas dolaze u terminalnim fazama, znači otprilike u trećem stadijumu bolesti. Znači, oni nemaju te tegobe ili ne prepoznaju te tegobe. Znači, tegobe u smislu da neko to obično kaže nemam kondicije dovoljno. Nešto ove godine sam oslabljene kondicije. A ne shvata u stvari da je to već početak hronične opstruktivne bolesti. Da ono što je mogao da uradi prošle godine, ove godine ne može. Ili, na primjer, imate to da kaže pa to mi je pušački kašalj. On kašlje i ne prepoznaje. Svaki kašalj koji traje duže od 3 nedelje, obavezno treba da se ispita šta je, a ne da se ide po tom osnovu. Znači, to je pušački kašalj, oni znaju da imaju taj pušački kašalj, jer sam duvanski dim narušava taj mukociliarni klirens, odnosno to čišćenje pluća. Kod svakog zdravog čoveka se stvara oko 100 ml sluzi koja čiste naša pluća. Međutim, kod pušača ne može da se to očisti. Znači, jednostavno te cilije su potpuno uništene i sluz se zadržava u donjim partijama i oni ujutro imaju veliku muku da to iskašlju i oni to tako su navikli, razumete, i onda u toj svojoj nekoj navici, a to je pušački, ne odu na vreme i često tako karcinomi pluća su inače sa simptomima kašlja. Znači, svaki simptom kašlja duže od 3 nedelje obavezno da se ispita o čemu se radi. Koje su to još situacije koje bismo mogli navesti, osim eto tog pomenutog kašlja duže od 3 nedelje, koji bi mogli biti rani znaci i alarm da posjetimo zapravo specijalistu?
Pa vidim, ono što bi trebalo je takođe da imamo problemi sa ORL, sa grlom, znači ima dosta karcinoma grla kod pušača, onda kod pušača takođe postoje karcinomi mokraćnih bešika, mokraćne bešike. To su uglavnom poznate da se javljaju kod pušača. I sad oni to su srastveni pušači. Znači, bolest je podmukla, u tom i jeste poenta. I zašto je i raširena? Zato što ljudi nemaju dugo nikakve simptome ili ti simptomi koje oni imaju, prosto ih prenebregavaju. Znači, svi oni koji vide da ne mogu da izađu na stepenice, na primjer na treći sprat, oni treba da dođu da urade spirometriju. To je jedan funkcionalni dijagnostički test gde oni duvaju i mere se plućni kapaciteti i na osnovu toga će da se, znači, proceni kakva je ta plućna funkcija i da li oni u stvari imaju početnu upalu, početnu hroničnu opstruktivnu bolest. Najpre počne na tim malim disanjim putevima, znate. I onda je to još uvek vreme kad možete da ostavite i kad stanje može da se popravi. To je negde otprilike do 40. godine života ili dok još po tim funkcionalnim testovima mi vidimo i kažemo ostavi, sad ti je pravi moment da ovo se sve negde vrati na neku normalu. Kasnije kad dođe do remodelovanja disanjih puteva i kad se fiksirano desi ta obstrukcija, onda vi tu već ne možete mnogo pomoći. To su ljudi koji posle imaju jako veliki invaliditet, često odsustvuju sa posla i jako puno koštaju društvo. Evo, nije na odmeti i pomenuti koliko nasljedni faktor ima ulogu u nastanku bolesti. Pa postoji jedan enzim koji naš organizam stvara, takozvani alfa-1 antitripsin. Njega stvara jetra. On se nasleđuje kodominantno i od oca i od majke i on služi upravo za čišćenje i čuvanje pluća. Tako da, to je ona priča kad kažu, ne znam, je napunio 100 godina pušio. To su ljudi koji verovatno imaju dosta tog enzima. Međutim, ima ljudi koji nemaju, to su svi oni ljudi koji jako rano imaju bronhitis. Znači, bronhitis je bolest starih, otprilike posle 40. godine života. Međutim, ako je neko mlad pušač, a ima simptome bronhitisa, obavezno da dođe da izvadi taj alfa-1 antitripsin, da se uradi procena da li postoji manjak tog enzima koji vrši zaštitu, jer će to biti rani invalidi. Sve više su popularne među pušačima elektronske cigarete, pa onda nerijetko čujemo i mišljenje da su one manje štetne. Kakvo je mišljenje struke kada je to reč o njima? Ne bih se baš tu složila, iskreno da vam kažem. Zašto? Zato što mislim da je nikotin koji se u ovom slučaju u tečnom stanju, znači i dalje dobijaju nikotin, znači postoji različite hemijske supstance, različiti ukusi koji se tu dodaju i to je jako veliki rizik od maligniteta i dalje. Znači ništa se tu nešto, a ono što mi isto smeta, pravo da vam kažem, što i mlada populacija sada sve više, znači deca i đaci u srednjim školama misleći da je to nešto manje štetno, regrutuju se sad možda i u zavisnike nikotinske, jel? To je ipak nikotin. Imamo zabrinjavajuće podatke i istraživanje iz 2019. godine upravo o maloljetnicima koje nam govori da svaki šesti učenik osnovnih i srednjih škola konzumira duvanske proizvode. Šta to ima za posljedicu? Koliki je procenat onih koji zaista prerastu u pušače i imaju tu bolest zavisnosti? Da vam kažem nešto. Zavisnost od cigareta je na nivou heroinomanije. Znači, ništa manje nije strašno. Znači, ljudi jako teško ostavljaju cigarete. Možda, ja ne znam da li je uopšte moguće da sami ostave, jedan od 100 da li uspe da ostavi sam cigarete. Znači, klasična zavisnost, dopaminska. Znači, i prosto zavisnost postoji i socijalna i taktilna. Nije samo zavisnost od nikotina i to kad vi regrutujete od malih nogu, oni postaju posle ti neki nikotinski zavisnici i imaju taj manir. I ja mislim da se odatle posle regrutuju pušači klasični. Rekli bismo da kontrole crnog tržišta cigareta, ali ni uvećanje akciza na duvanske proizvode, kao ni zakon o zabrani pušenja u kafićima i restoranima, nije doprinio smanjenju broja pušača u našoj zemlji. Šta mislite da bi moglo doprinijeti smanjenju tog trenda?
Pa mislim, evo sad možda smo ovo pre emisije pričali, znači da kao društvo ne obeležavamo samo dan borbe protiv pušenja, nego da mi svaki dan obeležimo sa nekom emisijom u priči o toj lošoj navici pušenja cigareta. Da se puste filmovi kako izgledaju ti bolesnici uopšte u svojim terminalnim fazama bolesti, da se osvesti kod ljudi podmuklost te bolesti, da se osvesti kod društva koliko je to novaca. Ja sam bila šokirana kad sam saznala da samo za pumpice jedne određene firme ide preko 1,5 milijuna evra godišnje. A jedan pacijent koji je boluje od karcinoma, koliko se novaca izdvoji samo za jednog pacijenta? To su ogromna sredstva. Znate, to treba osvijestiti i na nivou društva, a treba osvijestiti na nivou našeg građanstva. I u školama isto tako bih uvela da obavezno imaju to predavanje, da prosto se negde osvijesti ta neka činjenica, a to kako bih uvela cigarete, pa ne, ispod 10 evra ne bi bila kutija, pa onda da vidimo. Onda bi se pušala pita i doktorka koliko mogu da popušim cigareta. Ne treba zanemariti uticaj pasivnog ili bolje rečeno prinudnog pušenja koje podrazumijeva udisanje duvanskog dima. Koje to posljedice ima za nepušače? Pa vidite, ako ispušite 4 cigarete u prisustvu jedne osobe, to je isto kao da je on ispušio jednu cigaretu. Znači, imam jako puno pacijenata koji su pacijenti zato što su pasivni pušači. Znači, ono što mene jako kao lekara ljuti kad mi neko kaže da pušim 4 kutije. Ili, znate, koliko je to cigareta? To je pušački indeks se množi godine staža pušača i broj popušenih cigareta na dan. I sve što je preko 200, to je katastrofa. Znači, zamislite koliki je taj pušački indeks i koliki je to rizik jedan. Znači, ja kad to izračunate koliko on cigaretu puši i šta oni rade uopšte, to je katastrofa. Jedan katastrofalan manir koji naravno je štetniji za onu okolinu. I onda je to klasični mobbing kad vi morate da trpite nekoga ko vam puši, a ne možete da ga odstranite s radnog mesta. Evo za kraj da motivišemo iz ugla struke koliko prestanak pušenja cigareta smanjuje rizik od plućnih oboljenja. Pa vidite, ne je samo pušenje, to su i aerozagađenja i jedan zdrav stil života. Sve to treba danas biti zdrav i verujte privilegija. Danas je jako treba ulaganje da bi čovjek bio zdrav. Nije to sad kao nekad što su naši stari živeli pa je to bilo. Prosto se negde podrazumevalo da se treba ostaviti što ranije, to bolje. Treba uzeti porodičnu anamnezu, videti sklonosti. Znači, ne nasleđuju se maligniteti, ali se sklonosti nasleđuju. Tako da neko ko u porodici imao karcinoma, a živi nezdravim stilom života, onda može da očekuje da i on bude neko ko će biti predisponiran za takvu vrstu bolesti. I da u tom smislu poradi na tom nekom zdravijem stilu svog života. Naravno, ako ostave pre 40. godine po Fletcheru, to je rađena studija, znači može da se vrati funkcija pluća u normalu kao da nisu pušili. Kasnije, opet, mislim, kad god da ostave, rizik od nastanka karcinoma je manji. Eto, nadam se da smo stigli do velikog broja pušača i da smo im prenijeli ovu važnu i lijepu poruku, kako ste kazali, da je privilegija danas biti zdravi i da vode računa o svom zdravlju, iako nisu da makar nakon ovog razgovora razmisle o ostavljanju cigareta. Pa jesu, da dođu da urade pregled spirometrija. Mislim da spirometri imamo sad i u domu zdravlja i da sad mogu i u domovima zdravlja da odrade svoju spirometriju, prosto da provere svoje kapacitete, odnosno da provere da li su, ako su pušači, znači neko ko je već na početku same hronične opstruktivne bolesti. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu, naročito zbog prirode vašeg posla. Bilo mi je zadovoljstvo podijeliti ove sve korisne informacije. Hvala vam lijepo, hvala najljepše. A vrijeme je i za prvu priču sa terena koju nam je najavila Anja. Anja, dobar dan. Manifestacija Srednjoškolci Podgorici, koju po 13. put organizuje Sekretarijat za kulturu i sport glavnog grada, počela je takmičenjem u plivanju. Detaljnije za Lice Podgorice, Miloš Stijepović. Dobro jutro, dobrodošli.
Dobro jutro, pa kao što ste rekli, 13. izdanje već tradicionalne manifestacije Sekretarijata za kulturu i sport, koja za cilj ima eto tako da ujedini kroz sport srednjoškolce, da se druže, da prošire tu neku mrežu poznanstava prijateljstva, eto da razvijaju taj neki takmičarski duh kroz sportske manifestacije. Počela je utorak ovdje na ovom mjestu takmičenje u plivanju, to je jedna nova disciplina za koju se prijavilo eto nekih 50-ak takmičara i takmičarki. Najbolje rezultate ostvarili su gimnazijalci, potom elektro i mašinska škola, ekonomska i medicinska škola i evo nastavljamo sa ostalim sportovima. I koji su to sportovi u kojima će se nadmetati naši takmičari osim u plivanju? Pa atletika je završena već ranije paralelno sa osnovnim školama još u aprilu, a slijedi košarka, potom fudbal, rukomet i odbojka. Imamo stoni tenis i uveli smo dva nova sporta. Jedan je upravo, kao što smo rekli, plivanje koje je završeno i bit će basket 3x3 za koji također vlada veliko interesovanje. Ne sumnjamo da će proći podjednako dobro kao što je prošlo i plivanje. A koje su to ostale discipline za kojima vlada najveće interesovanje osim basket koji ste upravo pomenuli? Pa da, basket je to jedan ovako relativno novi olimpijski sport za koji u Crnoj Gori u Podgorici vlada ogromno interesovanje, a ostali sportovi koji su onako tradicionalno popularni, za koji se prijavljuju najveći broj školskih ekipa, su fudbal i košarka. Tradicionalno, posle toga ima i ženski rukomet, dosta veliko interesovanje, evo i na krilima velikih uspjeha naših reprezentativki, tako da se nadamo ćemo ga mi kroz naše manifestacije to dodatno popularizovati u toj jednoj jako, jako bitnoj populaciji kao što su srednjoškolci. I šta je sljedeće na programu manifestacije srednjoškolci i Podgorici? Sad pripremamo znači već programe za košarku koja bi trebala počne naredne sedmice, potom ide rukomet, odbojka i redom svi ostali sportovi. Očekujemo da završimo negdje 15. decembra, znači trajaće 40-ak dana kako se svi sportovi ne bi preklapali. Potom za dan oslobođenja Podgorice napravit ćemo tradicionalnu ceremoniju dodjelu nagrada, medalja i pehara najboljim pojedincima i najboljim školskim ekipama. Hvala najljepše za izdvojeno vrijeme. Hvala vama na pozivu. Ovo je samo jedan od događaja Sekretarijata za kulturu i sport glavnog grada. Mi ćemo i u narednom periodu ispratiti sve manifestacije koje oni budu organizovali. Hvala Anja tebi i hvala tvom sagovorniku na lijepoj najavi budućih događaja. U nastavku emisije govorimo o afirmaciji i njegovanju džez muzike i umjetnika u Crnoj Gori. Svijetlu budućnost za džez muziku mogu predvidjeti budući muzički projekti i festivali koji nas očekuju, a velike zasluge za afirmaciju džez zvuka kao i umjetnika u Crnoj Gori svakako pripadaju Maji Popović, urednici muzičkog programa KIC-a i menadžerki organizacije za promociju džez muzike. I ona je moja gošća tim povodom danas. Želim vam dobar dan i dobrodošli u emisiju Lice Podgorice. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo da počnemo od projekata Jazz Arts koji su podržani na konkursima Fonda za Zapadni Balkan. Šta je to značilo za crnogorsku muzičku scenu i džez umjetnike? To je značilo da proširujemo djelatnost u osnovi kroz regionalnu saradnju. Pošto je Fond za Zapadni Balkan osnovan prije nekoliko godina u cilju pomirenja 6 balkanskih država, da se više sarađuje u svim oblastima, ne samo u umjetnosti, nego u svim mogućim oblastima i da preko svojih godišnjih konkursa nude organizacijama, uglavnom nevladinim organizacijama, da se prijavljuju sa projektima koji će se voditi smjernicama saradnje, regionalne saradnje i što bolje komunikacije. U tom smislu vidjeli smo da možemo da konkurišemo sa nekim idejama koje su nama veoma važne, to je upravo kroz saradnju u regionu sa muzičarima, kompozitorima i drugim organizacijama i institucijama kako bismo poboljšali naše muzičke veze i omogućili mladim muzičarima da se još više afirmišu kako u Crnoj Gori, tako i u regionu. Ove godine dobili smo taj grant, to je bio četvrti poziv fondacije sa projektom
u potrazi za našim muzičkim korijenima, tako se zove projekat, to je na engleskom In Search of Our Musical Roots. I cilj nam je bio da pozovemo kompozitore mlađe i srednje generacije da komponuju na ovu temu, da istražuju svoj folklor i svoju muzičku tradiciju, ali ne kroz citatne dijelove, već kroz svoje već stilove koji oni primjenjuju u kompozicijama i na taj način da afirmišemo i mlade stvaraoce, kompozitore, ali i našu tradiciju kroz savremeni muzički izraz. Druga faza projekta je bilo da smo pozvali i mlade muzičare koji će da izvedu taj program. Iz regiona također, kao i Crne Gore. Također i sa Zapadnog Balkana, jeste i Crne Gore, naravno. I u tom cilju smo negdje imali jednu smjernicu koja bi kompozitore vodila ka jednom ansamblu. Tako da smo napravili jedan ansambl od 12 instrumentalista. Vrlo je neobičan, uključuje razne instrumente i gudačke i duvačke, udaraljke, klavir, perkusije, tako da je vrlo interesantno. Imamo i gošću koja dolazi iz Zagreba, ona se zove Maja Rivić, koja je vokalna umjetnica, vrlo cijenjena i talentovana, školovana u Londonu, mnogo je aktivna i na hrvatskoj muzičkoj sceni, članica je Mimika orkestra Maka Murtića. Tako da smo mi upoznali prošlog aprila kada je taj orkestar gostovao u Crnoj Gori i uvjerili se u njene velike talente. I orkestrom će dirigovati mentori Toni Kitanovski iz Makedonije, on čuvani kompozitor, gitarista, inače je i profesor na Muzičkoj akademiji u Štipu, i Vladimir Nikolov, također kompozitor, profesor na Muzičkoj akademiji, odnosno Fakultetu muzičke umjetnosti u Beogradu. Ono kad kažem mi, to se odnosi na rad sa partnerima, znači Jazz Art u partnerskom timu sa još 4 institucije. To su Fakultet muzičke umjetnosti u Beogradu, Muzička akademija Univerziteta Goce Delčev u Štipu, zatim Akademija umjetnosti u Banja Luci i Siri Blue, organizacija koja organizuje jazz festival u Albaniji, u Tirani. Naravno, tu su i lokalni partneri koji su nam veoma važni. Bez Kice Budo Tomović ne može da se uopšte zamisli jazz scena kod nas u Crnoj Gori, koja omogućava, znači, kompletno vođenje proba, tehničku podršku i naravno svjetsku premijeru ovog događaja koji će uslijediti 19. novembra. Zatim smo u okviru projekta osmislili da se ovaj projekat izvede i u par gradova gdje su naše partnerske organizacije, to je Tirana i Banja Luka. Tako da će puno ljudi vidjeti ovaj projekat i u Crnoj Gori i u te dvije zemlje u regionu. Ono što sam još htjela da kažem jeste da je ova saradnja i ideje koje se sad razvijaju potekla od prošlogodišnjeg projekta koji smo također realizovali pod pokroviteljstvom Fonda za Zapadni Balkan. A projekat smo nazvali Balkan Youth Jazz Orchestra. Čini se da će naši gledaoci biti u prilici da pogledaju te koncerte koji su se realizovali prošle godine. To je orkestar koji je zaživio prošle godine i također u Kicu i u Zetskom domu prikazan. Veoma dobro izveden, to je jedan, da kažem, opet nestandardni big band. Isti su bili mentori, svi mentori su, oba mentora su stvari radili puno i sa kompozitorima i kroz online komunikaciju. Radili su časove, radionice i tako dalje, kako bi pomalo i uredili sve te partiture koje kompozitori nude.
prošle godine nismo imali specifičnu temu, već je tema bila slobodna. Tako da smo imali 10 kompozitora koji su predstavili svoja dijela. I tada smo otkrili mnoge kompozitore, mlade, vrlo talentovane. Ove godine neki od njih su također priložili svoje radove i primljeni su u izbor za koncertni program. Vredi pomenuti sve njih, oni su, znači, neki su vrlo mladi, tek diplomirali kompoziciju ili su na master studijama, do onih koji su već i saradnici na fakultetima i, da kažem, renomirani muzičari, kompozitori srednje generacije. Pomenut ću, evo, 9 kompozitora: Nevena Pejčić, Vladimir Votev iz Makedonije, Nevena iz Beograda, Rok Nemanić iz Slovenije, Mak Murtić iz Zagreba, zatim Doroteja Pavlinić, također iz Zagreba, student na Fakultetu muzičke umjetnosti u Beogradu, kao i Faruk Mehić iz Bosne i Hercegovine, Mario Nikolić također iz Bosne i Hercegovine i Ljubomir Nikolić iz Novog Sada. To je jedna divna ekipa muzičara koji su potpuno različiti kad se govori o muzičkoj estetici. Neki su vrlo određeni u komponovanju, znači komponuju u jazz maniru, drugi komponuju više u stilu savremene klasike i avangarde. I to je ono što će, vjerujem, ljudima probuditi pažnju i da dođu i da čuju sve te nove kompozicije. Sve one se premijerno izvode i pisane su za ovaj projekat. Jako lijepo. Dakle, bliži se datum, rekli smo 19. novembar, kada će ljubitelji džeza imati u čemu da uživaju. A kako crnogorska publika reaguje na džez sadržaj? Da li umjetnici iz Crne Gore imaju povratnu informaciju i dovoljno prostora za afirmaciju? Prvo, publika naša dobro, naravno, reaguje na džez. Mi u Kicu Budo Tomović organizujemo džez koncerte. Evo, ja sam tamo više od 20 godina, uređujem programe. Negdje još od 2002. godine započeli smo sa promocijom džez muzičara, sa muzičkim radionicama. Pozivali smo zaista, pažljivo smo birali koga ćemo da zovemo u goste. To su bili uglavnom renomirani muzičari iz regiona i iz svijeta, Evrope i Amerike. I tu smo uspostavili jednu lijepu saradnju sa nekoliko muzičkih agencija koje su nam nudile velika imena svjetska. Publika koja je malo starija sigurno zna, da ne bih trošila vrijeme na sva ta imena koja su bila u Kicu, ali sigurno smo i dovodili i muzičare koji su bili vrlo značajni kao profesori i predavači, koji su kroz naše redovne radionice od 2008. godine upućivali naše crnogorske mlade muzičare u tajne ovog muzičkog stila. I mnogi od njih su se, zahvaljujući i radionicama i naravno časovima, izbornim časovima džeza koji je negdje u isto vrijeme započeo u muzičkoj školi Vasa Pavić, mi smo tu napravili saradnju sa tom školom i povezali se i ponudili i školi i muzičarima mladima da uče. Stvarno od najboljih tu su bili Stjepko Gut, Patrik O'Leary i mnogi, mnogi drugi muzičari koji su, Vasil Hadžimanov također, Toni Kitanovski, David Bini, saksofonisti iz Amerike. To su samo neki od muzičara koji ne samo da su održali koncert u Podgorici i u nekim drugim gradovima Crne Gore, već su aktivno radili od 5 do 15 dana radionice sa našim mladim muzičarima i oni su svi bili jako zainteresovani, a neki od njih su bili zainteresovani da se trajno predijele prema džez muzici. I oni su sad već i završili određene fakultete, Slaven Ljujić u Bostonu, Enes Tahirović u Gracu,
Zatim imamo u Bostonu, tek je završila i Sara Jovović, studira Maša Vujadinović. Zatim tu je i Martin Đorđević, bubnjar, koji je završio džez u Sijeni, tako da se sad širi malo ta mala grupa, ali vrlo talentovanih muzičara. Oni rade na svom usavršavanju, neki su na postdiplomskim, neki su osnovali svoje bendove. Upravo ova grupa Slaven Ljujić, Enes Tahirović i Martin su osnovali svoju grupu prije par godina, Kuhinje džez, odnosno Kuhinje jazz, koja je vrlo aktivna. Čini se da je to crnogorskoj publici već i poznat. Jeste, vrlo je aktivna i učestvovala na našem festivalu Mjesec džez u Crnoj Gori i na mnogim gradskim manifestacijama kao što je Podgoričko ljeto, decembarski umjetnička scena, također na festivalu međunarodnom u Tirani. Tako da se polako i šire te mogućnosti i za naše mlade muzičare da nastupaju i da kreiraju svoju muziku. Oni su svjesni da kroz kreaciju sopstvene muzike mogu da izađu na muzičko, šire muzičko tržište. Nedavno je i Slaven Ljujić osnovao svoj kvartet, tako da je to jedna novina na našoj sceni i mislim da ništa ne ide toliko brzo, ali ako se kontinuirano radi, mogu se postići značajni uspjesi. Pa čini se da već i jesu, moram priznati da to zaista jeste značajna saradnja kako za afirmaciju naših umjetnika, tako i za njegovanje džez muzike u Crnoj Gori. Eminentna imena koja sarađuju i rade sa njima kako iz regioni Zapadnog Balkana, tako i svijeta, čini se da je zaista urodilo plodom. Majo, meni ne prosto ništa drugo već da vam se zahvalim na ovom razgovoru, iako je bilo jako inspirativno, ali vremena ponestaje, i hvala vam na svim korisnim informacijama i naravno koristim priliku da pozovem sve gledaoce, ali i građane da dođu i da posjete predstojeći festival. Hvala vam. Hvala i vama i da vam još jedan put da vas pozovem i na koncert. Muzičari dolaze u ponedjeljak, počinju probe, bit će vrlo lijepo i užurbano u Kicu iduće nedelje. U utorak ćemo organizovati konferenciju za novinare gdje ćemo predstaviti sve kompozitore koji budu došli i naravno muzičare i mentore. Hvala vam puno još jednom. Hvala vama. A mi nastavljamo u duhu festivala i umjetnosti sa terena. Naša Anja pripremila je i drugu priču za danas. Djevojčice i dječaci uzrasta 12 do 14 godina u prilici su da sa svojim vršnjacima iz 42 evropske zemlje odgledaju nominovane filmove i da budu članovi žirija. Detaljnije je Milena Đukić ispred NVO Podgorica Film Fest. Dobar dan, dobrodošli. Dobro jutro. Nagrada mlade publike ove godine biće organizovana u Baru i u Podgorici. O čemu je tačno riječ? U pitanju je zvanična kategorija Evropske filmske akademije. To je nagrada za najbolji film za djecu i mlade. Ono što je jedinstveno kod ove nagrade u odnosu na druge nagrade akademije je to što o odluci koji je film najbolji ne odlučuju članovi akademije, već sama djeca. Kao što ste rekli, događaj se organizuje u Baru i Podgorici uživo u bioskopima, ali i online, tako da događaju online prisustvuju djeca iz svih krajeva Crne Gore, tako da imamo učesnike iz Rožaja, iz Nikšića, sa Žabljaka, ali iz nekih prigradskih naselja, iz gradova, iz Bara i Podgorice koji nisu u mogućnosti da fizički prisustvuju u bioskopu. I prijave za članove žirija su završene. Koje sve filmove će biti u prilici djeca da odgledaju, odnosno za koje će imati priliku da glasaju? Jeste, prijave su zatvorene. Imamo oko 300 djece iz Crne Gore učestvuju u ovom programu, što je zbilja onako jedan impresivan broj, obzirom da na teritoriji čitave Evrope učestvuju oko 3000 djece, tako da su djece u Crnoj Gori jako zainteresovana za ovaj program. U pitanju su tri filma, dva igrana, jedan dokumentarni. Dokumentarni film Životinja koji se bavi ekološkim temama, našem odnosu prema životinjama, prema insektima, prema vazduhu, zemlji, i uči djecu nekom odgovornom ponašanju prema našoj planeti. Pored toga tu je igrani film Naši snovi su kao divlji tigrovi. To je jedan jako zanimljiv, duhoviti, zabavan film koji se bavi pričom jednog dječaka čiji se snovi razlikuju od snova njegovih roditelja. On bi volio da bude pjevač i glumac, a njegovi roditelji misle da je najbolji
najbitnije da uči matematiku. Tako da je u pitanju jedan onako, mogli bi reći, polumjuzikal, ima dosta pjesme, igre, jako je zabavan, onako koloritan. Konačno tu je i film Kraljica komedije o jednoj djevojčici koja, kao što naziv kaže, želi da postane kraljica komedije, stand-up komičarka i želi da na taj način razveseli svog često neraspoloženog oca. I u okviru dodatnog programa tinejdžeri i tinejdžerke koji učestvuju bit će u prilici da prisustvuju edukativnim radionicama. O čemu je tačno riječ? Tako je. To je dodatni program koji organizujemo u subotu u Baru i Podgorici, u Kulturnom centru Bar i Centru savremene umjetnosti. Te prijave su i dalje u toku, tako da pozivamo svu djecu koja su zainteresovana da se prijavi. U pitanju je 5 radionica. U Baru je to radionica glume sa Vesnom Vujošević-Labović i jedna psihološka radionica koja se zove U kom si filmu sa psihološkinjom Brankom Ćalasan. Pored toga u Podgorici su 3 radionice. Jedna je radionica Film i ekologija sa rediteljom i ekološkim aktivistom Mladenom Ivanovićem. Radionica Film i mediji, Film i novinarstvo, gdje će novinarka Marija Ivanović-Nikičević sa djecom praviti filmske časopise. I konačno radionica glume sa našom glumicom Anđelom Radović. I evo da nam kažete za kraj razgovora u okviru NVO Podgorica Film Fest šta možemo očekivati u narednom periodu? Pa možete mnogo. Očekivati nagrada mlade publike je samo prvi događaj mjeseca evropskog filma koji se prvi put organizuje u Crnoj Gori. To je dakle isto jedan projekat Evropske filmske akademije koji se organizuje u 35 zemalja u 70 gradova i Crna Gora ove godine prvi put učestvuje u tome i to sa 3 grada, sa Barom, Podgoricom i Mojkovcem. U pitanju je jedan cjelomjesečni program gdje će biti film različitih kako recentnih, tako i nekih ranijih filmova, filmove za djecu, za odrasle, različite radionice i razgovori. Tako da pozivam sve da prate naše društvene mreže i sajt gdje će biti detaljno objašnjen program. Također najavila bih tokom naredne godine da smo u pilot programu Evropski filmski klub u koji će moći da se učlane tinejdžeri, ne samo ovi 12-14 godina, nego i oni stariji do 19 godina i da imaju pristup najznačajnijim evropskim filmovima koje mogu da pogledaju od svoje kuće. Hvala vam najljepše i mnogo uspjeha u daljem radu. Hvala vama na pozivu. Sa ovom pričom za danas se odjavljujemo. Želim vam lijep i ugodan vikend i naravno ostanite uz Gradsku Vanja. Anja, hvala ti na svim pričama pripremljenim sa terena danas. A za sve vas koji ste večeras u Podgorici, predlažem da posjetite KIC Budo Tomović, gdje će se održati premijera novog filmskog ostvarenja crnogorskog stvaraoca i kompozitora Bola Boškovića. Šta posjetioce sve očekuje, gledamo u narednim minutima. Nakon premijere u Kraljevskom pozorištu Zetski dam na Cetinju početkom oktobra, dokumentarni film Ja, Marija Gabriela, unuka Jelene Savojske, autora Miodraga Bola Boškovića, večeras će biti premijerno prikazan pred podgoričkom publikom u KIC-u Budo Tomović. Tim povodom, gospodin Bošković je moj današnji sagovornik. Dobar dan, gospodine Boškoviću, i dobrodošli u Lice Podgorice. Dobar dan, hvala na pozivu i bolje našao. Jelena Savojska je, kako je to Crnogorci vide, bila veliki humanista, diplomata, državnica i lijepa žena. U Italiji je nazivaju čak i sveticom. Kako ste je vi doživjeli nakon razgovora sa njenom unukom? Pa prije razgovora sa Marijom Gabrielom, princezom Marijom Gabrielom, koja je inače ćerka zadnjeg italijanskog kralja Umberto II. I belgijske princeze Marije Žozel, postoji dosta istorijskih podataka što se tiče i ličnosti i dijela crnogorske princeze, italijanske kraljice Jelene Savojske. Prema tome što se tog dijela tiče, javnosti su poznati mnoge stvari. Međutim, nisu poznate one stvari koje su na neki način namjerno ili nenamjerno sakrivane od istorije. Jedini koji su mogli to da kažu autentično su u stvari oni koji su provodili vrijeme sa Jelenom Savojskom. Nažalost, Marija Gabriela je, ja mislim, danas jedna od dvoje, odnosno troje, unučadi Jelene Savojske, koja je provela baš dosta vremena sa njenom babom i sa djedom, Emanuelom III. I kraljicom Jelenom. I to je dosta interesantna priča, jer ona u stvari priča one stvari koje do sada javnost nije imala prilike da čuje. Ali što je bitno? Znači, radi se o autentičnoj priči odabranog sagovornika, koja iz svoje vizure priča istinite događaje, prepričava mnoge dogodovštine, ali također ne samo izgledu njene babe Jelene Savojske, nego i o mnogim
drugim stvarima. Ona je u vašem filmu, pored ostalog, i pričala o posjetama Crnoj Gori koje je imala. Koliko je ona upućena u prilike u Crnoj Gori i koliko ona poznaje crnogorsku istoriju i savremene tokove? Ona je prvi put došla u Crnu Goru, mislim, 71. godine zajedno sa svojom sestrom. Tu postoje jedna vrlo lijepa dogodovština. Međutim, ne želim da otkrivam. Gledaoci filma će to da čuju lično od Marije Gabriele. Dolazila je dosta puta, recimo mi smo bili u kontaktu zadnjih četiri njena zadnja dolaska od 2019. pa do danas. A što se tiče njene spoznaje crnogorske istorije, ona je, vjerujte mi, zna bolje nego polovina Crnogoraca. Što se tiče one, da kažem, ljepše strane crnogorske istorije. Ova modernija, novija crnogorska istorija, na našu sreću, nije toliko poznata. Ja nisam htio da joj kvarim njene iluzije, jer ona stvarno misli da stvari mnogo bolje nego što jesu. Obzirom da se radi o heroini Crne Gore, crnogorskoj Elene Savojskoj, a Marija Gabriela je kroz priču o njoj također pričala i mnoge stvari koje su direktno ili indirektno povezane i sa Crnogorcima i sa, i sa Crnom Gorom. Crnogorska istorija inače je prepuna mnogih priča što se tiče naših heroina, zaključno sa našim lavicama. Još uvijek smo pod utiskom njihovih pobjeda, pa tako od Jelene Savojske do Lavica imate dosta i momenata interesantnih tema koje bi bilo ovako dosta interesantne za vaše gledalce. Samo da kažem i to da recimo koliko je Jelena Savojska bila požrtvovana za Crnu Goru, koliko je ona radila i za italijanski narod, nemojte zaboraviti, za njenog života Italijani su nazivali majkom Italije. Njena dobročinstva što se tiče zemljotresa u Mesini, preko mnogih drugih koje su bila tokom Drugog svjetskog rata, Italijani ne zaboravljaju. Nažalost, Crnogorci ne znaju dosta o tome. Mislim da će Marija Gabriela kroz ovaj film da na najbolji mogući način plasira sve ono što se tiče Jelene Savojske. A sa druge strane, naše lavice su pokazale kako se srcem bori za Crnu Goru. Također, zasjenile su i zastidile su sve naše političare i sve naše poslanike i pokazale su da zajedništvo u Crnoj Gori nije nemoguća misija. Kako je vama kao autoru bilo sarađivati sa Marijom Gabrielom i hajde i da pomenemo ljude sa kojima ste sarađivali tokom kreiranja filma? A meni je bilo, pravo da vam kažem, i čast i veliko zadovoljstvo. Na kraju je to rezultiralo jednom baš ovako lijepim prijateljstvom. Reći ću da kad vi želite da imate kontakt sa Marijom, tu postoje određeni konsilijere kojima zakaže termin od sat vremena. Na kraju ja imam i snimatelj koji smo imali tih sat vremena, proveli smo taj prvo naše viđenje preko 3 sata, baš razgovarajući o Jeleni Savojskoj. A ovo drugo što ste, što ste rekli, pa mislim neka bude konačni sud nekada gledalište. Kažite mi, na Gradskoj televiziji kada ste gostovali u emisiji Vikend na Gradskoj, pominjali ste mogući dolazak Marije Gabriele u Crnu Goru. Doduše da je to sada malo i nemoguće obzirom na njene godine i da je bilo planova da ona dođe, ali usled pandemije koronavirusa ste to morali prolongirati. Da li ste između cetinske i podgoričke premijere nešto promijenilo? Hoćemo li možda vidjeti Mariju Gabrielu kod nas? Mariju Gabrielu sam zadnji put vidio i imao čast da budem u njenom društvu zajedno sa gradonačelnikom prijestolnice Cetinje, gospodinom Nikolom Đuraškovićem, kada su imali prijem kod njega. Normalno i prije toga 2 dana smo se družili. Moramo da kažemo da Marija Gabriela danas ima nekih 83-84 godine. I pored najveće želje da dođe, postoje objektivne okolnosti. Nažalost, ona neće biti. Nije bila prisutna ni na premijeri gore u Kraljevskom pozorištu Zetski dom, a neće biti ni prisutna večeras. U svakom slučaju ona će biti obavještena, normalno je obavještena svemu što se događa u njenoj, da kažem, postojbini, obzirom da ona kaže da je četvrtinom Crnogorka i da se time ponosi.
Da li će vaš dokumentarni film doživjeti putovanje po domovima kulture u Crnoj Gori i postoji li mogućnost da se film prikaže u Italiji? Poslije ravnoga Cetinja ovdje Titograda večeras, kao što ste rekli, postoje neki preliminarni dogovor iz još neke crnogorske gradove. Da li će biti domovi kulture ili nešto, ne znam. A što se tiče inostranstva, također postoje preliminarni dogovor i za Zagreb, a možda i za Rim. U svakom slučaju, prvo mi je bitno da crnogorsko gledalište vidi ovo i to je razlog što sam u dogovoru sa Kicom Budotom, ovo znači dogovoreno ulazi besplatan. To bi po nekom mom viđenju trebalo da bude trebala da bude manifestacija, odnosno projekcija za široke narodne mase, ne zbog mene normalno, nego iz prostog razloga da bi ljudi čuli ko je bila Jelena Savojska. I da se zajedno nešto naučimo. Tako bi trebalo. Jer i dalje tvrdim da je najveći problem Crne Gore neznanje i ta naša pizma. A posebni moment je taj što njena unuka Marija Gabriela o svojoj babi priča na jedan krajnje emotivan način. Vjerujte mi da je bilo situacija kada sam bio u studiju, kada smo mi to montirali, da je bilo tu i smijeha i suza i tako dalje, ali ta emocija, to je ono što kamera nikako nije mogla da izbjegne. Pitali ste me ko je realizovao film, zaboravio sam bio prošli put da vam odgovorim. Prevod je profesor dr. Igor Lakić, obzirom da je komunikacija bila na engleskom. Tekst je čitala Ratka Pavlović, snimatelj i moj glavni tehnički konsultant je gospodin Vlahović Dejan zvani Brzi, a organizator je bio glavni konsiljere Marije Gabriele, gospodin Giovanni Rinaldi, koji inače naše gore list, jer njemu je ujak, čuveni je neuropsihijatar, gospodin Dušan Kosović. Tako da, eto, vidite, svuda ima nekih crnogorskih kontakata. Za kraj razgovora bih vas pitao, pored znanja, pored novih informacija o našoj princezi i italijanskoj kraljici, sa kakvim emocijama i utiscima biste voljeli da podgorička publika napusti veliku salu Kicu? Pa, pravo da ti kažem, znači, sve što radim u principu je rađeno iz krajnje iskrenih namjera. Ako nešto napravim da valja, ili ako ovaj film doživi određene emocije, određenu popularnost, kao što je bilo u Kraljevskom pozorištu, najvećim dijelom za to je zasluga naše princeze Marije Gabriele. A ako se nekome ne svidi, neka mi se ne zamjeri, jer namjere su bile krajnje iskrene. Gospodine Bošković, u ime Podgoričke hronike, želim vam uspješnu premijeru ovdje u Podgorici, ili kako ste rekli u Titogradu, i da film doživi premijeru u Rimu. Hvala najljepše. Hvala vam još jednom. Film Ja, Marija Gabriela, unuka Jelene Savojske, dokumentarni film, bit će prikazan večeras u Velikoj sali Kica Budutomović sa početkom u 20 sati. Kao što je gospodin Bošković rekao, ulaz je besplatan. Ni za kraj ove radne sedmice nismo zaboravili i nećemo propustiti priliku da vas podsjetimo koliko je važno da dio slobodnog vremena provedete uz neku dobru knjigu. Pa smo tako u saradnji sa knjižarom Narodna knjiga i ovog petka odlučili da prvom gledaocu koji se javi na našu e-mail adresu gradska.rtv@gmail.com poklonimo ovu knjigu. Riječ je o autorki Dragici Ivanović, a naziv je Ljubav je naša religija. Mi smo stigli do samog kraja našeg današnjeg druženja, na kojem ću podsjetiti da je prijatelj emisije kompanija Mtel, koja u ponudi ima sasvim nove pakete za korisnike interneta, fiksne telefonije i televizije, u kojoj korisnik ima 50% popusta na pretplatu prva tri mjeseca, najbolji internet, ali i veliki izbor serija, kao
kao i sportskih kanala, on takođe ima mogućnost da odabere najsavremenije mobilne uređaje. Premier Liga i najbolji svjetski sportovi uz najbolju ponudu najnovijih domaćih serija, poput serije Klan 3 i Zlatni dečko, Ubrzanje i mnoge druge, očekuju korisnike MTEL-a u bilo kom od M-Box paketa. Za sve korisnike koji odaberu neki od box 4 paketa, kompanija MTEL je pripremila još i poklon mobilni telefon. Više informacija o cjelokupnoj ponudi MTEL-a možete pronaći na njihovoj Facebook stranici MTEL imate prijatelje, ali i pozivom korisničkog servisa na broj 1600. Poštovani gledaoci, vi ste pratili emisiju Lice Podgorice. Ja se nadam da smo bili prijatno društvo u prethodna dva sata sa novim temama i aktuelnostima. Družimo se od ponedeljka. Želim vam ugodan ostatak dana i predstojeći vikend i ostanite uz Grasku. Doviđenje. Prijatelj emisije, kompanija MTEL.